Dobro večer, gledate Vijesti u 6. U naslovima dana izdvajamo. Premijer Milojko Spajić sastao se sa čelnicima lokalnih samouprava. Privredni sud 1. decembra o otvaranju stečaja u kompaniji Vectra Boka. Na Kruševicama obilježeno 82 godine od formiranja Orinskog bataljona. Vaterpolisti Jadrana poraženi od Dubrovačkog Juga u posljednjoj utakmici prvog dijela regionalne vaterpolo lige. Sjutra pretežno oblačno, povremeno kiša, mjestimično pljuskovi i grmljevina. U okviru konsultacija povodom sprovođenja popisa stanovništva koji je zakazan za 30. novembar, predsjednik vlade Milojko Spajić sastao se danas sa predstavnicima lokalnih samouprava. Sastanku je prisustvovao i predsjednik Hercegovačke opštine Stevan Katić. Na sastanku premijera Milojka Spajića i predstavnika lokalnih samouprava povodom odlaganja popisa zaključeno je da je potreban najširi konsenzus za rješavanje pitanja sprovođenja popisa koji će dati relevantne podatke za dalji razvoj Crne Gore. Premijer je upoznao predstavnike lokalnih uprava i sa zahtjevima opozicije za transparentniji proces. Dakle, da se predstavnici opozicije imenuju u rad opštinskih popisnih komisija, da se dakle kroz taj softver koji će se instalirati, odnosno implementirati u narednih nekoliko dana, dakle da svi imaju uvid kako i na koji način će se taj postupak cijeli sprovoditi, čime će se garantovati, odnosno osigurati da svi ti podaci budu unešeni u sve to ispravno. Vlada je, kako je kazao Katić, spremna da izađe u susret svim konstruktivnim zahtjevima. Među njima je i raspisivanje novog konkursa za popisivače. Imamo situaciju da je u većini opština, a samim tim i u Herceg-Novom, dakle sada trenutno smanjen taj broj popisivača, odnosno pojedini ljudi su odustali, tako da će biti raspisan dakle novi poziv za sve ljude u Herceg-Novom, tako i u Crnoj Gori, da se prijave ponovo dakle za taj posao i očekujemo svakako da ćete sve to završiti u ovom roku i da će popis krenuti u ovom odloženom terminu, odnosno od 30. novembra. Predstavnici opština upoznali su premijera o preduzetim aktivnostima na planu sprovođenja popisa. Sastanku su prisustvovali predstavnici Uprave za statistiku i ministri Fatmir Đeka i Novica Vuković. Otvaranje stečaja u kompaniji Vectra Boka, o čemu će Privredni sud raspravljati 1. decembra, ne odgovara većini povjerilaca, među kojima su bivši i sadašnji radnici, opština Herceg-Novi i država, jer svoja potraživanja mogu da naplate od prodaje hotela Igalo, koja je stopirana privremenom mjerom Privrednog suda na zahtjev nevladine organizacije bivši radnici Vectra Boke. Ukoliko stečaj ipak bude otvoren, potraživanja nužno prijavljuje i Crnogorska komercijalna banka koja pred Privrednim sudom vodi spor protiv Vectra Boke za kredit od oko 27 miliona eura. Advokati Jovan Pejović i Vukašin Šimrak, koji su gostovali u emisiji U četiri oka, pitaju čiji je interes otvaranje stečaja za koji je zahtjev prije 2,5 godine podnijela Uprava prihoda i carina, kada je država imala obezbjeđeno potraživanje i mogla se naplatiti prodajom neke od nekretnina Vectra Boke. Pejović smatra da bi u slučaju stečaja bankrot bio najvjerovatniji ishod. CKB ima potraživanje za kredit od 28 miliona, ali pazite, to je glavnica. Kredit je sigurno stariji od 12 godina, znači da je uz 8% godišnju kamatu taj kredit dupliran. To je 56 miliona, a cijela imovina na početku prošlog stečaja je bila procijenjena na 54 miliona. Ročište po tužbi CKB-a zakazano je za 14. novembar, a Pejović podsjeća da se parnica vodi 8 godina. Smatra da će se voditi još dugo dok se ne utvrdi stečajna masa Vectra Boke, ne završe parnice i dok se ne vidi kolika su potraživanja povjerilaca i procentualno koliko mogu da dobiju. Oni su izvršni povjerioci, imaju bezbiđeno potraživanje, tako se i planuju reorganizacije tretiraju kao i izvršni povjerioci, čija potraživanja formalno nije priznato. Ali imajući u vidu da su tu potpisani ugovori od strane ovlašćenih lica, što sud prvenstveno cijeni, postoji znači realna opasnost da CKB
i drugi poverioci koji imaju obezbeđena potraživanja budu ispred radnika i da ova 2,5 miliona doprinosa ne budu naplaćeni. Advokat Vukašin Šimrak objašnjava da otvaranjem stečaja CKB nužno prijavljuje potraživanja. Stečaj ih nužno tjera na prijavljivanje potraživanja. Njihovog osnovnog potraživanja 4 miliona, koje ko zna koliko sad sa kamatama i bez čak ova 20 i nešto miliona. A iako stečajni sud ne prizna, ide u parnicu i nema investicija, taj postupak još 10 godina. Još 10 godina sasvim sigurno. A ovako, ako se naplate ova potraživanja, CKB kao i do sada, oni, znamo, čekaju, sa njima se može razgovarati o uključivanju u investiciji. Šimrak ističe da bi sud mogao odbaciti predlog o stečaju ukoliko bi postupio po zakonu i preispitao okolnosti shodno zakonu zašto uprava prihoda nije svoja potraživanja pokušala naplatiti u izvršnom postupku, nego je otišla složenim putem. Druga stvar je, kazao je, on što se radi o obezbjeđenom potraživanju. Treća stvar jeste predlog radnika sa toliko potpisa da se djelimično ukine privremena mjera zbog promijenjenih okolnosti. A promijenjene okolnosti su upravo to što je ovaj gospodin Rajak u ime radnika tražio privremenu mjeru, a sad su radnici tim predlogom pokazali da on u ime njihovo nije tražio privremenu mjeru ili su shvatili. Znači, 80 nešto potpisa je dostavljeno Privrednom sudu, koliko su me obavijestili ovih dana, ima još 20, znači preko 100 potpisa sa predlogom obrazloženim da se zbog tih promijenjenih okolnosti koje su međuvremenu nastupile ukine djelimično bar privremena mjera i omogući naplata svih povjerilaca na hotelu Igalo. Šimrak smatra da pravnu snagu mora da ima predlog 100 radnika za djelimično ukidanje privremene mjere koju je usvojio na zahtjev jednog čovjeka. Tvrdi da je prodaja hotela Igalo jedini način da se brzo naplate povjerioci, ali i da se valorizuju lokacije i objekti Vektra Boke bez opterećenja pravnim smetnjama. Počeli su radovi na izgradnji kanalizacije za naselje Trafostanica Boka na Podima po projektu Agencije za izgradnju i razvoj grada u dužini od oko 800 metara i procijenjene vrijednosti 145.000 eura. Shodno tenderu koji je raspisala opština Herceg Novi, započeli su radovi na dugo očekivanom projektu izgradnje kanalizacione mreže, navode iz mjesne zajednice Podi. Znate sami da smo u zadnjih 5 do 6 godina pričali o ovom projektu koji je izuzetno važan za naselje Trafostanica Boka. Vidite i sami u kakvom je stanju i put i putna infrastruktura u ovome naselju, da ništa nismo radili dok se ovo ne završi. Tako da, ne da smo presrećni, nego svi su sa velikim očekivanjima i oduševljenjem dočekali ovo da se jednostavno više krene u izradu kanalizacionog kolektora za ova dva naselja. Katastarski nisu prepoznate brojne instalacije sa kojima se susreću u toku prokopavanja terena, a prema najavama prva etapa radova trajaće do kraja decembra. Imamo znači dva kraka, kao što vidite, ovaj krak do kuće Vučorovića i koji ide naselje tamo Boka i nastavak ulice Mladosti. Ukupan projekat je negdje blizu 800 metara. Samo što nas na onoj drugoj dionici čeka najvjerovatnije smo već u pregovorima sa vodovodom da će se i postavljati nove cijevi za vodovod. Tako da ti radovi tamo bi vjerovatno trebali nešto nekom boljom dinamikom da idu nego ovi. Rekonstrukcijom vodovodne mreže u dijelu Poda obezbijedilo bi se bolje snabdijevanje sa rezervoara Bajer prema Popločju. Tu bi se riješili gubici neki koji postoje. Vi znate da tamo uvijek svako par dana negdje cijevi puca, to su već stare cijevi. A što se tiče same infrastrukture, tamo za kolektor riješio bi se tamo neviđeni problem, isto kao i ovdje, vidite, znači, bukvalno su se jame izlivale po putu. Radovi su povjereni hercegnovskoj firmi Mantis, a nadzor obavljaju iz Agencije za izgradnju i razvoj grada i hercegnovskog vodovoda. Sekretarijat za turizam, ekonomski razvoj i investicije produžio je rok za prijavu na javni poziv za podršku razvoju poljoprivrede za 2023. godinu do 20. novembra. Na osnovu odluke o podsticajima i investiranju u razvoj poljoprivrede, a u skladu sa budžetom opštine Herceg Novi i planom korišćenja sredstava za podsticanje razvoja poljoprivrede za ovu godinu, obezbijeđeno je 85.000 eura.
Dan formiranja Orinskog partizanskog odreda obilježen je na Kruševicama, gdje su članovi Obnora položili vijence povodom 9. novembra, kada je prije 82 godine donijeta odluka o formiranju jedne od najboljih partizanskih jedinica u narodno-oslobodilačkoj borbi. U ime opštine Herceg Novi svečanosti je prisustvovao menadžer opštine Dušan Vukić. Potpredsjednik Hercegnovske boračke organizacije govorio je o političkim i vojnim razlozima formiranja jedinice. Do 28. maja 1942. godine izveli su brojne akcije na Ceroviku, Dragalju, Crkvicama, Knež Lazu. Brojno stanje Orinskog bataljona iznosilo je 650 naoružanih partizana podeljenih u 6 četa. Od oružja osim pušaka, 6 teških mitraljeza, 200 ručnih bombi i 32.000 bojevih metaka. Kruševička partizanska četa brojala je oko 190 boraca, koji su bili iz Kruševica, Svrčuga, Bijelića i Petijevića. Nije slučajno da ovaj dio Hercegnovskog kraja da toliko boraca u Orinski partizanski bataljon. U novembru 1939. godine u Kruševicama je formirana ćelija Komunističke partije Jugoslavije, prva ćelija na selu u Zapadnoj Boki. Vajagić je pomenuo organizaciju Orijenskog partizanskog bataljona, čije je najvjerodostojnije svjedočenje Sava Orovića, vojnog savjetnika štaba Nikšićkog odreda. Ovaj bataljon čini utisak jedne dobre jedinice regularne vojske i po svemu sudeći, to je jedan od najboljih bataljona Narodno-oslobodilačke partizanske vojske. Sve je tamo jednodušno, svjesno svoje uzvišene uloge i vrlo disciplinovano. Zato Orijenski partizanski bataljon po čestim, uspješnim akcijama, kako prema Italijanima, tako i prema petokolonašima, nosi rekord i zaslužuje pohvalu. Isto mišljenje imao je i Okružni komitet Komunističke partije Jugoslavije za Nikšić, u čijoj se organizacionoj strukturi nalazio mjesni komitet KPJ za Herceg Novi. Boračke delegacije, među kojima su bili i članovi iz Obnora Kotor, obišli su Vrbanj i položili vijenac na spomen bistu Mića Vavića na Kruševicama. O revolucionaru, koji je u Kruševicama formirao partijsku ćeliju, govorio je i Slobodan Novaković, član Hercegnovskog obnora 1941-1945. Priredbom Da li je lijep ovaj svijet i novim brojem lista Jedra, učenici i nastavnici osnovne škole Orinski bataljon proslavili su Dan škole. Inspiracije za temu priredbe bili su stihovi Jovana Jovanovića Zmaja, jer se ove godine slavi 190 godina od njegovog rođenja. Odgovor na Zmajeve stihove dali su učenici kroz glumu, recitaciju i pjesmu. Obrazovanje u Bijeloj ima dugu tradiciju od 1812. godine, kada je otvorena jednorazredna muška pučka škola. Od tada pa do danas obrazovanje se odvijalo u kontinuitetu. Od školske 1955-56. godine, zbog povećanja broja učenika, škola je preseljena u tada novu zgradu Zadužbinu Mila i Jane Zloković na mjestu na kojem se i danas nalazi. U duhu racionalnijeg organizovanja školstva u Crnoj Gori, školske 1961-62. godine, školi u Bijeloj su pripojene četvororazredne škole u Đenovićima, Baošićima, Đurićima i Bjelskim Kruševicama, tako da škola u Bijeloj postaje matična škola. Sadašnje ime Orijenski bataljon nosi od školske 1965-66. godine i iste godine je 9. novembar određen za dan škole. Danas školu pohađaju 623 učenika raspoređena u 30 odjeljenja. U područnoj ustanovi Baošić i Đenović je upisano 119 učenika, a u područnoj ustanovi Kamenar 23. Ova škola je iznjedrila mnoge generacije, a u njenom ljetopisu je zabilježen veliki broj uspjeha i nagrada učenicima i zaposlenima. I u prethodnoj godini učenici su bili veoma aktivni. Učestvovali su na državnom takmičenju u znanju iz matematike, engleskog jezika i biologije. Takmičili su se na olimpijadi znanja iz hemije, matematike, biologije, učestvovali na takmičenju iz robotike, međunarodnom turniru matematike bez granica, na školskom takmičenju izražajnom čitanju, na brojnim literarnim i likovnim konkursima, na šahovskim turnirima i na svima postigli zapažene rezultate. List učenika i nastavnika Jedra sadrži spektar aktivnosti škole. Izašao je 12. broj časopisa Jedra,
a on je činio osnovu života i rada naše škole. Na njegovim stranicama mogu se naći rezultati sa literarnih konkursa, sve nastavne i van nastavne aktivnosti, takođe sa takmičenja iz pojedinih prirodnih i društvenih predmeta, kao i obilježavanje jubilarnih dana koji se vezuju za poznate ličnosti, a najčešće iz oblasti književnosti. Svečanosti su prisustvovali direktori hercegnovskih škola i predstavnici ustanova. Za umjetnike iz našeg grada u toku je poziv za učešće na tradicionalnoj manifestaciji 25. hercegnovskoj likovnoj sceni. Kako ovogodišnja manifestacija obilježava jubilej, očekuje se da svoje stvaralaštvo predstavi veći broj umjetnika, kazala je za radio televiziju Herceg Novi muzejski pedagog Anita Šimić. U galeriji Josip Bepo Benković već se pripremaju za ovogodišnju 25. hercegnovsku likovnu scenu. U toku je poziv stvaraocima iz našeg grada za učešće na tradicionalnoj likovnoj smotri. Znači, poziv je otvoren za autore koji žive i stvaraju u Herceg Novom. Znači, dovoljno je da donesu svoj rad koji je onako prikladnog formata, da je opremljen i naravno da svojim sadržajem negdje odgovara izložbi kakva je hercegnovska likovna scena. Znači, uslov je da to budu ljudi koji žive, koji borave u Hercegnovom, znači ne moraju da budu samo novljani onako izričito, nego opet moraju tu nekako da budu vezani lokalno. Kako je riječ o jubilarnom izdanju, ove godine očekuje se značajno veći broj učesnika tradicionalne likovne smotre. Uvijek je veliko interesovanje za hercegnovsku likovnu scenu. Ljudi čak i prije nego što otvorimo poziv znaju otprilike to vrijeme i onda već sami informiraju kad, šta, kako. Vrlo su posvećeni i vrlo su aktivni u tom smislu naši sugrađani koji se bave umjetnošću, mislim pogotovo amateri, ja moram da kažem, iako sam ja negdje, moja profesija primarna je slikarstvo, ali moram da kažem da ljudi koji negdje rade to kao amateri, oni zaista su nekako posvećeni, čini mi se, i zaista s velikom ljubavlju to rade. U stvari to je ono zbog čega rade. I ove godine izostaće selekcija radova jer je želja organizatora da svima daju šansu da pokažu svoje stvaralaštvo. Hercegnovska likovna scena nije takmičarskog karaktera. Znači, tu nema bolji, loši, tu niko se ne rangira. Tako da, ako je to što se dešava na sceni likovnoj u Hercegnovom, onda je to. Hercegnovska likovna scena bit će otvorena sredinom decembra, a Šimić podsjeća da je u toku i konkurs za izlaganje umjetničkih radova za iduću godinu. Ansambl Labirintus, jedan od najpoznatijih evropskih ansambala srednjovjekovne muzike, održat će večeras koncert u foajeu dvorane Park u 20 sati. U programu pod nazivom Zlatno doba trubadura, ansambl će izvesti pjesme Arnauta Daniela, Bertrana de Borna i drugih trubadura iz 12. i 13. vijeka. Vaterpolisti Hercegnovskog Jadrana poraženi su u posljednjoj utakmici prvog dijela regionalne vaterpolo lige. Od šampiona Crne Gore bolji su bili vaterpolisti Dubrovačkog Juga, koji su do škveru slavili sa 9-8. Vaterpolisti Jadrana poraženi su na škveru od Juga rezultatom 8-9 u sedmom kolu premijer regionalne lige. Igrači Petra Radonovića loše su otvorili utakmicu, pa četvrtinu i po nisu uspjevali da nađu put do mreže Dubrovčana. Jug je odličnom odbranom na čelu sa golmanom Popadićem gradio prednost, koja je rasla iz minuta u minut da bi nakon pogotka Jokovića u posljednju minutu treće četvrtine dostigla maksimalnih 4 gola. Bilo je 8-4. Tek tada jadranaši dižu ritam i do kraja meča dolaze na gol za ostatak. Posljednju priliku za poravnanje rezultata imaju nakon tajmauta golman Jadrana Darko Đurović, ali bio neprecizan. Zadovoljstvo uvijek igrati u ovakvom ambijentu, u škveru. Utakmica je bila vrlo zanimljiva. Mi smo zadovoljni i sretni jer svaka pobjeda nam puno znači. Ušli smo ovaj godinu u jednu seriju
koja je dosta duga loših rezultata i dobit Jadrana u toj situaciji nije mala stvar za nas u ovom trenutku. Ponovit ću još jednom zadovoljstvo sa pobjedom i tri boda, a više radi samopouzdanja koliko radi rezultata, to jest radi bodova. Mislim da smo pogotovo u prve dvije četvrtine imali dosta nekih promašaja, imali smo mi tih igrača više koji su izdrađeni na pravi način, ali završnica išla sa neke kontra strane, odnosno sa neke najteže tačke, da tako kažem. I onda kad uđete tako u taj veliki broj promašaja, iz nekih promašali smo petera, promašali smo dva zicera, plus ti igrači više. Zadnja četvrtina mi smo stvarno izvukli neke posljednje atome snage, imali smo svoje neke prilike, stigli smo to, ali eto, nije nam se dalo. Mada mogu da budem zadovoljan što se tiče našeg zalaganja, naše igre, borbenosti, to stvarno ne mogu da zamjerim emocija ništa i to je ono što generalno raduje. U pobjedničkom timu po tri pogotka postigli su Lazić i Maro Joković. Kod Jadrana Danilo Radović i Ivana Gajevu pisali su po dva gola, dok su po jedan pogodak postigli Vasilije Radović, Holod, Stupar i Vukičević. Loše smo otvorili meč, gubili smo 3-0, nismo uopšte postavili gol. Opet sa tih 0-3 smo se vratili, opet je bilo to neizvjesno protiv vama kvalitetne ekipe Juga. Ali dobro, za tri dana se očekuje meč u Dubrovniku gdje ćemo ići na pobjedu. Na tabeli regionalne premijer lige Jadran iz Splita je prvi sa 15 bodova. Jug je sakupio 13, dok Jadran treći sa 12. Već u subotu kreće nova runda regionalne lige, a Jadrana Gružu gostuje Dubrovačkom Jugu. Sutra pretežno oblačno, povremeno kiša, mjestimično pljuskovi i grmljavina, intenzivnije padavine od sredine dana, naročito u južnim predjelima. Lokalno su moguće umjerene do obilne količine kiše i kratkotrajne vremenske nepogode. Vjetar umjeren do jak, na udare veoma jak južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 0 do 13, a najviša dnevna od 7 do 18 stepeni. Pogledajmo kako nas vrijeme očekuje narednih 5 dana. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Premijer Milojko Spajić sastao se sa čelnicima lokalnih samouprava. Privredni sud 1. decembra o otvaranju stečaja u kompaniji Vectra Boka. Na Kruševicama obilježeno 82 godine od formiranja Orinskog bataljona. Vaterpolisti Jadrana poraženi od Dubrovačkog Juga u posljednjoj utakmici prvog dijela regionalne vaterpolo lige. Sutra pretežno oblačno, povremeno kiša, mjestimično pljuskovi i grmljevina. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20 sati možete pogledati emisiju Treći sektor. Želimo vam prijatno večer.